građevinski radovi su vrlo blizu kraja, instalacija, odnosno mašinski deo je upravo se instalira, kasnije kreću, rekli su mi da kreće i elektroradovi i kao što vidimo, nekako kada prolazimo pored ove fabrike vode, vidimo da ona niče i da raste svakoga dana, sad smo se uverili i u unutrašnjost i mogu da kažem da pohvalim sve one saradnike koji rade na ovom projektu i da to ide dobro i da ćemo konačno u nekim rokovima, to jeste do kraja ove godine i testiranje koje treba da usledi nakon završetka građevinskih, mašinskih, elektroradova i naravno implementacije kompletne tehnologije, da se krene sa testiranjem i da konačno moji sugrađani dobiju kvalitetnu pijaću vodu. Moram se zahvaliti naravno Vladi Republike Srbije, nadležnom ministarstvu. Možemo sad da kažemo da se sam projekat nalazi na sigurnom putu. Trenutno smo na skoro nekih 95% poslova koji se tiču same građevine. Ono što nam je bitno jako bilo u ovom prethodnom periodu je da je kompletna oprema koja se tiče tehnologije iz uvoza stigla na samo gradilište. Jedna savremena fabrika za proizvodnju vode sa savremenom tehnologijom, sa obučenim ljudima, sa ljudima koji su do sad bili uključeni u problematiku vodosnabdevanja u Kikindi i da kažemo da ovaj nešto što zaista mora da bude kapitalna stvar za grad. Austrijska firma Uniha, koja je nosilac tehnologije, je predvidela da se završna obrada radi takozvanom reverznom osmozom. Tehnologija je vrlo ozbiljna, ona omogućava da se od morske vode dobije pijaća voda, tako da mi ne sumnjamo da će naša voda biti u standardu.